Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je izmjene zakona o pripadnosti javnih prihoda. S obzirom na to da je predstavnički dom federalnog parlamenta 24. januara usvojio ove izmjene, to znači da izmjene navedenog zakona mogu stupiti na snagu. Procjena je da će se zbog smanjenja stope izdvajanja iz javnih prihoda blizu 80 miliona maraka umjesto kantonu Sarajevo biti raspoređeno ostalim kantonima. Mi imamo jedan sistem u državi koji je izrazito sarajevocentričan, dakle sistem, govorimo o federaciji, sistem koji diskriminira po nizu osnova ostale građane. Nama se čak inteligencija vrijeđa, kaže ja indirektne prihode treba da idu tamo gdje se kao pare troše. Pa mi pitamo, pa čega te elektroprivreda, Telekom i tako dalje, državne institucije, to su institucije svih nas. I vi sad imate jedan apsurd, recimo, ako bismo stavili sve robne kuće u Sarajevu, a sve fabrike u Lukavcu. Dakle, sav bi prihod od indirektnih poreza išao u Sarajevo, mi bismo gutali dim. Imamo još viši apsurd, da se recimo novac koji plaćaju Giki ili ne znam, Soda i tako dalje, u manjem procentu 10% vraća u općinu Lukavac tamo gdje nastaje emisija. Pa vi imate sredine koje su znatno manje zagađene, kvalitetnije život u kojoj se pumpavaju veliki budžeti, a grad Lukavac trpi. Provozajte se automobilom iz Tuzle do Doboja, pa ćete vidjeti da je crna rupa granica Lukavca na Šićkom, gore u Bistarcu i granica Lukavca prema Miriće. Dakle, put je urađen do granice Lukavca i od granice Lukavca. Dakle, mi to primijetimo, osuđujemo takva ponašanja, ali evo da kažemo da je prvi korak napravljen i da bismo trebali biti ohrabreni ovim i da stalno ponavljamo, ne želimo za sebe ništa što nam ne pripada. Dakle, mi shvatamo, neko pita šta ćemo sa malim opštinama, šta ćemo sa nerazvijenim, šta ćemo sa glavnim gradom, sve o svemu tome treba razgovarati, ali to moraju biti fair, mjerljivi i korektni parametri. Podsjećamo, predlog zakona o izmjenama zakona o pripadnosti javnih prihoda dobio je podršku delegata Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nakon višesatne rasprave. Riječ je o zakonu koji je usvojen u predstavničkom domu, a kojim se takozvani Ponder 2 za kanton Sarajevo u naredne godine postupno smanjuje sa sadašnjih 2 na 1,3. Za je glasao 31 delegat, 5 je bilo protiv i 3 delegata su bila suzdržana.